Predstavljamo vam baterijske škare za živicu Husqvarna 536 LiHD70X. Radi se o snažnim, a ipak laganim škarama koje su dobro balansirane i namijenjene su za napredne korisnike, ali i za komercijalnu upotrebu. Ovdje nema potrebe za točenjem goriva, a elektronički kontroliran pogonski sustav rezultirat će manjim brojem kvarova i nižim troškovima rada. Iako se radi o baterijskom proizvodu, ove škare s kombinacijom litij-ionskih baterija marke Husqvarna nude benzinske performanse. Ovisno o uvjetima, dostupna su vam dva načina rada u kojima možete iz stroja izvući maksimalnu snagu ili maksimalno trajanje baterije. U bilo kojem slučaju dobit ćete savršene rezultate. Istu bateriju moguće je koristiti na svim ostalim baterijskim proizvodima marke Husqvarna. Dvostrani nož duljine 70 cm pruža odličan doseg, dok novi motor produljuje vrijeme rada. Pivotirajuća stražnja ručka olakšava horizontalno i vertikalno rezanje, dok je sam stroj uravnotežen u svrhu lakšeg rukovanja i manjeg umora.